čišćenju zavejanih prijepoljskih ulica za vreme vikenda pritekla je pomoć članova Foruma mladih Sandžačke demokratske partije. Očistili su deo oko Mejdana, Sahat Kule, džamije u Vakufu, Vakufski most i Beli most kod Doma kulture. Također su bili aktivni u čišćenju ulica u Brodarevu. Očišćeni su ulazi džamije, crkve, Doma zdravlja i Vakufske kuhinje. S obzirom da je vanredno stanje u opštini Prijepolje, došli smo na ideju da pomognemo građanima tako što ćemo očistiti sneg na mostovima, prilazima, pešačkim stazama, a također smo pomagali i građanima u određenim četvrtima u gradu da očiste sneg oko svojih zgrada, domova i sl. Pokušali smo kao i do sada da pomognemo građanima i u tome ćemo nastojati u narednom periodu kao što smo to činili i do sada. Zbog obilnih snežnih padavina akcija je nastavljena i prvog dana u nedelji. Zajedno sa ekipama javnog komunalnog preduzeća LIM, omladina je učestvovala u pročišćavanju glavne ulice u gradu. Danas smo trenutno u ulici Valterovoj. Kao što vidite, ekipe javnog komunalnog preduzeća rade svoj posao i čiste. Mi smo tu da im pomognemo. Naravno, znači, Forum mladi i SDP. Nastavit ćemo sa ovom akcijom i u budućem periodu, koji je od velike značaja i za sve građane i za sve nas. Trenutno u ovoj glavnoj Prijepoljskoj ulici uklanjamo naslage snijega jer očekujemo u toku noćašnje noći da se obilne padavine, kako su najavili, do 50 cm, pa naši čistači ga ne bi mogli skloniti s puta, ne mogli odraditi. U toku ovog našeg grada pojavilo se nekoliko zainteresovanih grupa za pomoć radnicima komunalnog preduzeća, među kojima je i omladina Sandžačke demokratske partije, koja je uzela učešće u ovom našoj poslu i ovoj akciji. Baš su nam od pomoći za ovaj naš posao. Prijepoljci su zadovoljni akcijom koju je sproveo Forum mladih Sandžačke demokratske partije. Akcija je dobra, omladina dobra, nema šta da kaže, da im poželi sve najbolje, eto. Jer ovdje je razvijen, pa sam i... Uglavnom, dobro je. Dobro je ovo baš upravo zbog dženaze. Upravo zbog dženaze i omladina je jako dobra i radna i sve. Ova akcija je na pravom mjestu, omladina je uvijek bila dobra, treba podržati omladince. Svaka akcija ide za pohvalu, svaka čast i da budu uvijek imali zdravlja. Ovo treba da se radi, treba svima, i nama, i njima, i svima. To je dobro, jako dobro. Da ima više, bolje bi bilo, ali uglavnom dobro je. Stvarno je super, trebamo svi da izađemo ispred svojih kuća, barem da uradimo to. Svaka čast omladina, omladina je naša zlatna. Svaka čast i treba uvijek da pomoć nam je neophodna i to kako. Ljudi radi, raspoloženi, kao da nije vanredno stanje. Obzirom na najavu novih snežnih padavina, omladina će nastaviti sa radom i u narednom periodu i time pomoći svojim sugrađanima kako u Prijepolju, tako i u Brodarevu.